Danas je stigla prva grupa dece iz regiona. Ukupno tokom celog leta bit će 800 dece, a prva grupa iz Makedonije ima 90 dece. Tako da mi je mnogo drago zbog toga što evo sada otvaramo tu letnju sezonu. Posljednji kamp, imat ćemo ukupno 6 kampova, a posljednji kamp će se završiti 29. avgusta. Svaki kamp će trajati od 5 do 6 dana. I to je važan projekat Uprave za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu, a cilj je da svako dete rođeno u regionu ima priliku da upozna svoju Srbiju, da ima priliku da upozna Beograd. I ovi kampovi će postati tradicija i svake godine ćemo ih organizovati. To je način da povežemo srpsku decu rođenu u regionu sa svojom maticom. Tako da se stvarno radujem zbog njih, ali i zbog Srbije, da pokažemo da Srbija brine i vodi brigu o svojoj deci gdje god da žive.